Të dashur mirë se vini në serinë e podcastave të cilat jemi duke zhvilluar bashkë me zbunkerin e të mbështetura prej ambasadës së Holandës në Kosovë në një projekt i cili quhet Luftimi i ekstremizmit në Kosovë dhe bashkë me të adresimi i sfidave të cilat vijnë nga kjo dukuri. Në këtë seri të podcastave do të diskutojmë me aktivistë të shoqërisë civile, me ekspertë dhe me njohës të fushës kryesisht të ekstremit të djathtë dhe ndikimit të saj në rajonin e Ballkanit dhe në këtë podcast të radhës kemi ftuar njërin prej kolegëve të mi, Sasha Đorđević, i cili vjen nga Republika e Serbisë dhe i cili ka zhvilluar hulumtime të thella për ndikimin e ekstremit të djathtë në rajonin e Ballkanit, e sidomos fokusi i tij ka qenë në zbulimin e burimeve të financimit të grupeve të ekstremit të djathtë në rajonin e Ballkanit Perëndimor, duke përfshirë këtu Serbinë, Kosovën, Maqedoninë, Shqipërinë, Malin e Zi dhe Bosnjën. Do diskutojmë me zotin Đorđević në lidhje me fillimisht ideologjitë të cilat këto grupe i përfaqësojnë, pastaj për me i pa edhe burimet e financimit dhe forcën e tyre politike që e kanë në rajonin ton, e bashkë me to edhe në fond nëse kjo forcë mundet me gjeneru një rrezik për Ballkanin, sidomos në çështje të sigurisë, po në çështje të forcës politike dhe duke pas gjithmonë hipotezën nëse ekstremi i djathtë mundet me marrë fuqi politike dhe me drejtu institucionet dhe qeveri në rajonin e Ballkanit, që është duke e bërë në disa prej vendeve të botës. Sasha, po du me e nis diskutimin me një përshkrim general prej anës tane, ku e sheh dhe sa kem rri me gjetë dhana për shpërfaqjen e ekstremit të djathtë në rajonin e Ballkanit. Desni ekstremizam na Balkanu je nešto drugačiji u odnosu na zapadnu Evropu, zato što pre svega u zapadnoj Evropi desni ekstremizam je uglavnom vezan za antimigrantsku retoriku, za rasu, dok je, na primjer, za boju kože i tako dalje, dok je, na primjer, na Zapadnom Balkanu nešto malo to drugačija situacija i uglavnom se vezuje za nacionalnu pripadnost i postoji taj nacionalni identitet koji na neki način budi te desničarsko-ekstremne i ideje i po tome se pre svega Zapadni Balkan razlikuje u odnosu na Zapadnu Evropu. To je jedna od ključnih razlika, međutim, ono što se dešava u Zapadnoj Evropi jeste da i, na primjer, na Zapadnom Balkanu jeste da porast, znači, desnog ekstremizma i desničarskih ideja i to je upravo na neki način zbog politike. Međutim, ono što je na neki način glavni uzrok ili glavna posledica pre svega desnog ekstremizma jeste da i dalje odnosi između naroda u bivšoj Jugoslaviji koji su živeli na jednoj teritoriji još uvek postoji ta magična reč koja se koristi još od 90-ih, jeste, znači pomirenje jeste da i dalje postoji ta etnička netrpeljivost i da to različite političke strukture u svim državama u regionu koriste to kako bi promovisale svoje znači, ekstremističke ideje, ali ključna je ta razlika, jeste taj etnonacionalizam koji se nekad može da se prebaci i u nasilni ekstremizam, i to je jedna ključna razlika kada se, na primjer, uporedi Zapadni Balkan u odnosu na Zapadnu Evropu. Po, a është i formsum ky ideologjikisht ky etnonacionalizëm ose nacionalizëm në grupime politike dhe në lëvizje, në shoqata, në grupacione? Edhe qysh gjendet në Ballkan? Pa, na Balkanu, znači, desničarske ideje su pre svega oblikovane, postoji veoma veliki uticaj istorije, znači, to je istorija ne samo ono što se dešavalo tokom 90-ih, znači ratovi i tako dalje, već se veoma često ide i duboko u prošlost, znači pre svega u Drugi svetski rat, a zatim se nekada često ide i čak i u srednji vek i odnos se bukvalno zbog tih nerešenih graničnih sporova i tako dalje, bude se da jednom narodu pripada jedan određeni deo teritorije. I taj je ključno, znači taj etnonacionalizam je otprilike na neki način budi ekstremističke ideje u regionu i istorija veoma
je igrala veliku ulogu i jednostavno posle znači svih tih ratova nije se stalo, na primjer, kao što se desilo u Nemačkoj posle Drugog svetskog rata, nije bilo potpuno znači raščišćavanje sa svim negodama koje su bile znači tokom 90-ih i uvek je i postojali su ti znači sporovi između različitih naroda znači u bivšoj Jugoslaviji i onda je postalo bukvalno plodno tle za rast različitih ekstremističkih ideja. Znači, to je i veoma često se dešavalo da različite političke struje upravo u kombinaciji sa populizmom iskorišćavaju to kako bi dobili vlast. I onda ono što je isto ključna promena koja se desila pre svega od 2015. godine, da upravo imamo taj neki moment tih ekstremističkih ideja koje su postojale, na primer, na zapadnoj Evropi, da se, pre svega vezano za migrantsku krizu, da se na neki način priključuju i na Zapadnom Balkanu, međutim, intenzitet nije bio toliko jak kao u Zapadnoj Evropi. Po flisni për një fazë ku popujt e Ballkanit ende nuk kanë mrimu distancu prej lëvizjeve të ekstremit etnonacionalist. Çka mendon që ka qenë problemi i mos adresimit kësaj dhe mos pasjes së një prerje midis asaj që ka ndodhur në luftrat ballkanike dhe ndërprerjes së shpërfaqjes së ekstremit nacionalist në vendet e Ballkanit? Pa, ključni razlog jeste politika. Postojale su različite političke struje koje su igrale na kartu nacionalizma kako bi osvojile vlast, a kasnije i ostale na vlasti. To je ključ i jednostavno čak i, na primjer, narodi, veoma se često se čuje, na primjer, priča da ako nije političara sve bi bilo idealno, ali su političari različite orijentacije pre svega koristile taj nacionalistički moment kako bi osvojile vlast, a kasnije u skladu sa nekim geopolitičkim okruženjem i ostale na vlasti. Tako da je suštinski da političke elite na Zapadnom Balkanu nisu bile još uvek, nisu spremne bile da potpuno raščiste sa onim što se dešavalo od 90-ih i zato smo imali od 2000-te pa na ovamo zadnjih 20 i kusur godina da različiti narodi u zavisnosti ili veličaju, na primjer, ratne zločine, onda došlo i do antimigratskog narativa, zatim i protiv LGBT populacije i tako dalje. Jednostavno to su bili ključni neki momenti kako bi oni dobijali neke određene političke poene i u skladu sa nekim geopolitičkim okruženjem pokušavale su da, ali ono što vidimo trenutno jeste da i takve ideje dobijaju isto i podršku i u Zapadnoj Evropi, što na neki način je velika opasnost. Nëse mund ta bëjmë hartë duke I përshkruar të gjitha vendet e Ballkanit, a kemi numër të madh të grupeve të përkrahësve të këtyre ideologjive ekstremiste, nacionaliste në vendet e Ballkanit? Pa, u suštini oni I dalje predstavljaju jedan veoma bitan politički akter, iako možda nisu brojni po broju ljudi koji podržavaju I tako dalje, oni su u stanju veoma brzo da mobilišu ljude I to se, na primjer, desilo u Beogradu 2022. godine kada je počeo rat u Ukrajini I veoma brzo se, na primjer, pre svega preko Telegrama grupa se organizovao protest, u stvari okupljanje ekstremnih desničara u Beogradu koji su pružili podršku Rusiji u tom trenutku. Tako da oni imaju tu neku, kažem, tihu moć, meku moć, da mogu veoma brzo da se regrutuju I jednostavno veoma je teško videti koliko su zapravo oni jaki, osim u tim momentima kada izađu u javnost. I ono što je ključ za celokupnu ekstremnu desnicu u Srbiji jeste veoma povezanost sa tim religijskim momentom
i onda se uvek vidi, to se vidi na primjer i kod navijača, uticaj na primjer u Srbiji, veoma veliki uticaj Srpske pravoslavne crkve, u Hrvatskoj to je katolička crkva, tako da ili na primjer u nekim državama koje su podeljene, onda se tu i vidi na primjer u Severnoj Makedoniji postoji etnonacionalizam koji se na primjer ispoveljava prema Bugarskoj i prema Grčkoj u vezi sa makedonskim identitetom, ali i u odnosu, znači, sa Albancima, s obzirom kakva je struktura, znači, samog stanovništva. Ono što jeste, oni su, veoma je teško sad, prosto je nemoguće izbrojiti koliko svih tih aktera, zato što se veoma često dešava da se jedna grupa ugasi pa se napravi nova grupa, ali mi smo u istraživanju koje smo nedavno objavili, pre svega tu smo vodili računa da povežemo ekstremističke grupe koje su povezane sa organizovanim kriminalom i mi smo utvrdili da na Zapadnom Balkanu postoji 34 ekstremističkih grupa, a pre 2 godine isto smo radili jedno istraživanje gde smo povezivali ekstremizam sa navijačkom subkulturom i tada smo, na primjer, utvrdili da postoji nekih preko oko 120 navijačkih skupina na celom Zapadnom Balkanu, ali smo utvrdili da one, da kažem, hardcore, malo ekstremnije, prosto da ih ima nekih oko 21. Ali međutim, to ne znači da su, na primjer, svi navijači, na primjer, ja sam navijač Partizana, ne znači da su svi navijači Partizana ekstremisti, odnosno da postoje, na primjer, u određenoj grupaciji pojedini, znači, ajde kažemo, podgrupe koje pokušavaju da pokažu, da iskažu, znači, te ekstremističke ideje. Tako da su oni, iako možda se nekad ne čini da nisu mnogo brojni, da njihova ta neka meka moć, tiha moć je veoma jaka i da veoma mnogo mogu brzo da se mobilišu i da za to isključivo koriste socijalne mreže i kao, znači, različita komunikacijske alate kao što je Telegram. I tačno se vidi, na primjer, ako se desi nešto što je u vezi, na primjer, sa nekim dešavanjem u ratu između Rusije i Ukrajine i ako se desi neka izjava koja je onako potpaljiva, jednostavno Telegram bukne u odnosu na komunikaciju gde međusobno te grupe podržavaju jedne druge. I veoma često, još jedna stvar, veoma često te grupe se, da kažem, maskiraju kao da su humanitarne organizacije, kao da su ljudsko-pravaške organizacije ili da se brinu o životinjama i tako dalje. Tako da imaju taj neki moment maske veoma značajan. Nëse i dëgjon politikant e Ballkanit perëndimor, shumica prej tyre mohojnë që Ballkani ka probleme me ekstremin e djathtë, ndërsa në anën tjetër, dhënat po tregojnë për 34 grupe, për 21 grupe të tifozëve, në një ambient ku nuk jetojnë më shumë se 20 deri në 30 milion banor, që është bukur e vogël në krahasim me vendet e tjera. A paraqet keni rrezik për rajonin e Ballkanit? Pa, kad smo radili istraživanje od svih tih ekstremističkih grupa koje smo identifikovali, vidi smo da najveću pretnju za bezbednost imaju upravo navijačke grupe, zato što njihove aktivnosti veoma često mogu da eskaliraju, da budu nasilne i to nije vezano samo, na primjer, za neki određeni fudbalski meč, već je i van, znači, van nekog meča, van stadiona i tako dalje. I da su uglavnom, mislim, mi smo srećni zato što fudbal možda u regionu nije kvaliteta toliko dobrog i da ne postoji toliko mečeva, na primjer, između albanskih, kosovskih i srpskih timova, zato što uvek su takvi mečevi, na primjer, visokog rizika, ali ono što je i to isto mnogo zanimljivo jeste da se taj etnonacionalizam, i to se najviše vidi, na primjer, oko fudbalskog navijanja, kako se vidi, na primjer, u Srbiji i Albaniji. Znači, taj etnonacionalizam, na primjer, u Srbiji uglavnom se iskazuje kroz neku vrstu nelagodnosti, čak i mržnje prema nekom drugom narodu, no, na primjer, kod Albanaca, pre svega iz Severne Makedonije, iz Albanije i sa Kosova, taj ekstremizam se pretače u solidarnost.
i to se uglavnom se vidi kad, ne znam, igra Albanija protiv Srbije ili neki drugi tim. Tako da kada smo radili istraživanje, videli smo da upravo te navijačke grupe imaju najveću mogućnost da budu nasilne i da su veoma povezane sa različitim političkim strukturama i veoma često i sa organizovanim kriminalom. Naravno, znači, intenzitet tih veza nije svuda isti na zapadnom Balkanu. Videli smo, na primjer, odnos između politike, nasilja i kriminala je i navijačkih grupa. Ja ih ne bih i nazvao navijačke grupe, one su pre svega huliganske grupe, jeste da je najproblematičnija situacija u Srbiji, u Bosni i Hercegovini, a da je najmanje problematičnija u Albaniji. Nëse po flasim për 34 grupe të ekstremit të djathtë, nëse një grupe të tifozëve, sigurisht të duhet me pas një përkraje financiare dhe një mbështetje prej komunitetit ku ato veprojnë. Kush i financon dhe ka janë burimet e financimit? Pa što se tiče ekstremne desnice u Zapadnom Balkanu, sredstva finansiranja su veoma različita. Ono što je bitno jeste da, znači, mogu da budu i legalni tokovi, a može da bude i organizovani kriminal. I ono što je veoma zanimljivo jeste da su neki pripadnici tih ekstremnih grupacija, znači koji su bili još 90-ih aktivni, u međuvremenu postali veoma bogati ljudi i imaju svoje firme, počeli su da rade, zarađuju i imaju jednostavno na raspolaganju veoma veliki deo sredstava. Postoje one grupe koje su uključene, znači organizovani kriminal i odatle crpe sredstva i to je uglavnom trgovina drogom i oružjem. Međutim, ono što smo mi utvrdili, tako da sredstva, odakle ona ima čak i neki grupa koje dobijaju sredstva, na primjer, uz podršku Rusije, nekad se to tačno može da se zaključi, na primjer, postojala neka donacija Ruske ambasade nekoj određenoj organizaciji, međutim, sve te donacije uglavnom veoma je teško ući u trag zato što se uglavnom radi u kešu i, na primjer, ako dođe novac iz Rusije, on ne ide uvek direktno, znači iz Rusije, na primjer, u neku od nekih zemalja Zapadnog Balkana, nego ide uglavnom nekim posrednim putevima preko nekih drugih zemalja. Međutim, ono što smo videli ovim istraživanjem jeste da, na primjer, lideri pojedinih ekstremističkih grupa imaju, znači, profiti njihovih firmi su milionski, međutim, oni to naravno ne iskorišćavaju sve za svoj ideološki pristup, za propagandu, za ekstremističku ili za regrutaciju nekih drugih ljudi, već za funkcionisanje, znači, tih firmi i veoma često te firme su dobile napredak zato što su bile u dobroj vezi sa političkim strujama u određenoj zemlji. Tako da to je otprilike, postoji znači deo koji dolazi iz legalnih tokova, postoji deo koji dolazi iz nelegalnih tokova, postoje neke manje ekstremističke grupe koje takođe imaju, na primjer, klubove, kafiće i tako dalje i onda rade i samofinansiranje. Tako da, što se tiče desnice, ona je veoma, znači, finansiranje ekstremne desnice u regionu je ovako veoma različito, ali vidi se da novac koji može da se iskoristi, ukoliko dođe neki pogodan politički trenutak za propagandu njihovih ideja, da je veoma lako naći novac za to. E kemi vrejt një element shumë të rëndësishëm edhe në hulumtim, po edhe gjatë diskutimeve që janë zhvillu pas hulumtimit, që shteti dhe autoritetet kanë bërë shumë pak për mi shkurtu ose mi hulumtu burimet e financimit. Dhe është problematik për shkak se edhe në Kosovë, edhe në Serbi, edhe në Malzi, edhe në Bosnjë, edhe në Maqedoni, po t'i pyetësh autoritetet se nga vjen financimi i grupeve të ekstremit të djathtë, nuk ka një përgjigje të saktë. Pse ndodh kjo? Nuk ka vullnet prej institucioneve të sundimit ligjit me i zbulu dhe me ndërprej financimin, apo thjesht është paaftësi dhe mungesë kompetencës për me mri me i zbulu burimet e financimit? Pa, ja mislim da je glavni razlog,
prvo uglavnom se radi o kešu i onda je veoma teško o gotovini, veoma teško ući u trag. Međutim, ono što je činjenica jeste da su institucije koje sprovode zakon, pre svega ovde mislim na policiju i na tužilaštvo, ali i na sudstvo pod veoma velikom kapom političkog pritiska, političkog stranaka. I u suštini ako određenoj političkoj struji u zemlji ne odgovara da se istraži finansiranje, jednostavno policija i tužilaštvo neće da radi to. I onda drugi, to je prvo, znači postoji taj politički pritisak. Druga stvar jeste da je zbog komplikovanosti, znači samih finansijskih istraga i veoma često se dešava da, na primjer, policija uopšte ne traži poreklo novca, odakle taj novac došao, već jednostavno želi da situacija ne eskalira, da situacija bude bezbedna, da ne dođe do nekog novog nasilja i tako dalje, nešto što bi, na primjer, ugrozilo ugled zemlje, i oni se fokusiraju pre svega na taj represivni, ne ulaze dalje u dubinu odakle tim ljudima novac. To je znači isto jedna stvar koja na neki način utiče. Međutim, ono se videlo, na primjer, oko religijskog ekstremizma. Jednostavno, poreklo novca nije prioritet i, na primjer, kada je, što se tiče religijskog ekstremizma i, na primjer, kada su ljudi sa ovih prostora odlazili u rat u Siriju, na primjer, veoma malo istraga postoji za, na primjer, finansiranje terorizma, svega nekoliko, jer su jednostavno organi za sprovođenje zakona, znači policija i tužilaštvo, bili usmereni na to da spreče odlazak tih ljudi ili da rade, na primjer, posle, kada su se vratili 2017. na njihovu deradikalizaciju ili jednostavno da se vrate u neki normalan život. Tako da postoji nekoliko uzroka zbog čega istrage oko finansiranja još uvek nisu toliko dobre, ali pre svega ja mislim da je ključni razlog taj politički uticaj. Ka pas po ashtu një problem serioz që përpos mungesës së hetimit për financimin e udhëtimit të luftëtarëve, qoftë në luftën e Siri, në Irak, apo edhe shkumin në Rusi, kemi problem edhe mungesën e hetimit për financimin e radikalizimit apo shpërndarjes së ideologjisë. Pra, qoftë imamët, qoftë liderët politik të cilët radikalizojnë shoqërinë ose shpërndajnë idetë ekstreme të djathtë, nuk janë hetu se prej ka i kanë financu aktivitetin e vetë 20-30 vjeçar në shtetet ku na jetojmë. Ali veoma je teško utvrditi koliko zapravo novca dolazi. Mi smo probali ovim istraživanjem da utvrdimo koliko, ali prosto je nemoguće, jer kao što sam rekao, neke grupacije, članstvo je veoma teško isto identifikovati, grupe se veoma menjaju, a i mi smo imali to ograničenje da smo se pre svega fokusirali na ove organizacije koje su imale posebnu vezu sa organizovanim kriminalom i za njih je na neki način i moglo da se utvrdi odakle je novac i taj novac je uglavnom dolazio, znači, od trgovine narkoticima. Pre svega mislim na, znači, različite huliganske grupe koje su bile aktivne u Srbiji, ali je institucije na neki način prave balans u zavisnosti i od geopolitičkog okruženja, zato smo i mi stavili kao jednog od glavnog nalaza istraživanja jeste da je desni ekstremizam na Zapadnom Balkanu, znači, u porastu, iako intenzitet nije u svim zemljama isti. Međutim, ono što može sada bude, pre svega zbog ovih dešavanja, na primjer, u pojasu Gaze i tako dalje, pogotovo sad ponovo u Siriji, da dođe i do porasta religijskog ekstremizma. A desni ekstremizam isto na Zapadnom Balkanu je zanimljiv zato što postoji isto veoma jak element religijskog, tako da on predstavlja neku vrstu hibrida, da je povezan sa etnonacionalizmom, ali taj etnonacionalizam je veoma često povezan sa religijom u zavisnosti od zemlje gde se ispoljava. Varësisht nga vendi dhe varësisht nga grupi. Kisha dashur me eksploru më shumë interesin e krimit të organizuar që me investu
para në fuqizimin e ekstremizmit të djathtë në Ballkan. Ku e kanë interesin grupet e drogës që me përkra grupet të tilla? Apo thjesht është ka nevojë për kaos për mi pas rrugët më të lira dhe më të lehtë operimin e tyre? Pa, interes je pre svega zato što se pravi tu kalkulacija. Pravi se u smislu kalkulacija ako hoće neko da se bavi, na primjer, trgovinom narkotika, u suštini veoma često mu treba podrška, znači, iz određenih državnih struktura i onda se daje usluga za uslugu. Tako, ali veoma često i neke grupe imaju, znači pojedini članovi pojedinih grupe imaju jako to nacionalno obeležje, ja sam Srbin, ja sam Albanac, ja sam Hrvat i tako dalje. I to se najviše vidi taj neki animozitet između grupa kada se igraju, ne znam, i to pre svega na fudbalskim utakmicama. Veoma je zanimljivo da tog animoziteta nema kada je, na primjer, reč o košarkaškim utakmicama. Ali, na primjer, kada igraju dva tima, tim iz Hrvatske i tim iz Srbije, tu se veoma često vidi da postoji jako prisustvo policijskih snaga kako ne bi došlo do naselja i tako dalje. Jednostavno, to je neka vrsta usluge za uslugu kako bi mogo, ali glavni cilj jeste da uvek postoji na neki način, to je i razlika, jeste da postoji neki politički motiv iza svega toga i da je to glavni razlog zbog čega u nekom trenutku i ekstremističke grupe, pogotovo ove koje su vezane sa organizovanim kriminalom, da uđu u ekstremne vode zato što postoji određena politička agenda za to. Përpos etnonacionalizmit që i kemi të identifikuar si njënën prej rrymave kryesore të ekstremit të djathtë në Ballkan, po ashtu kemi konstatu lëvizje kundër komunitetit LGBTI apo homofobinë si proces i cili gjendet në për secilin vend të rajonit, në disa raste shumë më jashpër, në disa raste shumë më i butë, që është rasti i Kosovës, po që dëshmohet që prap është vetëm një fasadë për shkak se në esencë prap kemi homofobi dhe kemi lëvizje kundër komunitetit LGBTI+. Sa mendon që është i zhvilluar me homofobia në rajon të Ballkanit dhe kush e mbështet më shumti, edhe financiarisht po edhe ideologjikisht si lëvizje? Ponovo, znači, cela ta priča je vezana, evo, to ću iz iskustva Srbije, na primjer, zašto postoji taj, malo pre smo pričali o tom političkom oblaku, na primjer, u Srbiji svake, pa sve do negde 2000 i, sad ne znam koje tačno godine, uvek smo imali velike incidente kada se u Beogradu, kada se organizovala Parada ponosa, gde su LGBT aktivisti jednostavno promovisali svoje ideje. I onda je došlo do promene vlasti i upravo je u jednom trenutku kada vlastima nije bilo u interesu da se pojavi toliko nasilje protiv LGBT populacije, na primjer u Beogradu, postoje dogovor sa huliganskim grupama da ne bude toga. I onda jednostavno mi nismo imali u Beogradu, na primjer, već duže godina organizuje se, znači, Parada ponosa, ali i uglavnom ono što je problem da se uglavnom o ovoj temi priča oko same Parade ponosa nije, znači, u kontinuitetu oko toke godine. Ali ja mislim da sama homofobija je jako izražena u celom regionu zbog samog nekog mentaliteta stanovništva koje postoji. Jednostavno o ovoj temi se dovoljno ne priča se otvoreno kao na primjer u Holandiji i da se jednostavno to uvek zadržava u okviru kuće, dosta privatno, ali postoji na primjer ekstremna desnica, uglavnom meni se isto čini da kada se posmatraju njihove aktivnosti, pre svega na socijalnim mrežama, da su oni iskazuju
na primjer, taj animizitet prema LGBT populaciji ili prema Romima, uglavnom kada je neki njihov dan ili slično, tako da tad postoji veoma velika koncentracija glasova, ali da to nije toliko izražajno u nekom njihovom ideološkom, znači, pogledu kao kad je vezano za etno-nacionalizam, ali mislim to je i dalje kod nas tabu tema, tako da je veoma teško mislim, ne priča se otvoreno, ne priča se na televiziji, veoma retko i kada se priča o tome, ne priča se otvoreno, tako da je to dalje, znači možda je situacija u regionu, možda je nešto bolje, na primjer, u Sloveniji, nego u ostatku regiona. Po flasim për komunitetin LGBTI+, problemi tjetër serioz është që shumica e partive politike kanë vendosur fasada ku ata deklarohen që janë pro këtij komuniteti, pro vlerave të tyre, mirë po nuk i përfshin brenda strukturave të veta dhe nuk mrin me ju dhonë forcën e tyre politike të cilën është dashur me pas anëtarë të komunitetit LGBTI+. Shembull, në Kosovë ende nuk i kemi asnjë kandidat për deputet I cili vije nga radhët e këtyre komuniteteve. Mund të themi që kemi ende parti politike në rajon të cilat ende nuk kanë mri me pas standardin minimal të përfshirjes së këtyre kategorive ose këtyre grupeve në strukturat e veta. Pa tačno je, mislim, to je bukvalno nema primjera, mislim, čak I političari uglavnom pričaju o ovoj temi, znači oko Parade ponosa, koja se održava, znači, u svim gradovima I uglavnom se priča u kontekstu nećemo nikakvo nasilje, oni imaju prava I tako dalje, ali njihova inkluzija je minimalna trenutno. I čak, mislim, u Srbiji postoji jedan, kažem, pozitivan primjer gde je bivša predsjednica vlade, sadašnja predsjednica skupštine, znači pripadnik LGBT populacije, međutim, ako se priča sa ljudima, aktivistima, znači niko od njih, ja barem nisam čuo da je neko od njih pričao o tome da je ona na neki način unapredila položaj LGBT populacije od Srbije od kada je bila predsjednica vlade I sada predsjednica skupštine, jako je otvoreno rekla da ima I partnerku I tako dalje. Jednostavno to nije tema, jer se svako zbog te zatvorenosti ne priča se dovoljno o tome, jednostavno ako neko pokrene tu temu plaši se da će da izgubi određenu podršku prema stanovništvu jer je to I dalje se postavlja kao da je nešto što nije normalno. Edhe pyetja ime fundit është lidhet me zhvillimet të cilat janë duke ndodhur në Evropë. Kemi rritje të lëvizjeve politike të ekstreme të djathtë. Në realisht në Ballkan ende nuk kemi një parti politike e cila ka forcë aq të madhe dhe e cila I përket ekstremit të djathtë, e cila mundet me marrë pushtetin, po a ka rrezik që me qenë mu zhvillu një copy-paste e asaj çka po ndodh në Evropë dhe në rajon të Ballkanit, me vendos partitë të tilla në pushtet, e pastaj rreziku është edhe në incidente ndëretnike apo edhe deri tek konfliktet për shkak të këtyre ideologjive. Pa tačno je, znači u Evropi je došlo do porasta, znači desničarskih ideja, međutim sve te političke partije nikad neće oni reći da su predstavnici ekstremne desnice, da podržavaju različite, one će uvek praviti u tom nekom političkom narativu neki balans probajući da naprave kao neku kamuflažu, ali I uglavnom I kod nas u regionu kada se pogleda uglavnom stranke koje su na vlasti su neki centar bliže desni centar. Tako jednostavno takvo je okruženje u kome živimo. Ono što neka meni je pretpostavka jeste u budućnosti da će I desni
ekstremizam kao i ovaj religijski ekstremizam koji promoviše radikalne ideje islama biti znači u porastu u nekom narodnom periodu i to pre svega zbog geopolitičkog okruženja. U Evropi je glavni razlog jeste zbog velike migracije i jednostavno deo političkih elita u Evropi hoće da zatvori znači Evropu, da napravi znači tvrđavu kako bi sprečili taj priliv migranata. Kod nas, na primjer, u Srbiji je bilo isto kada je bila migrantska kriza, postoje taj jaki antimigratski narativ u smislu da Srbija neće da bude mesto gde će različiti migranti da se skupljaju pre nego što odu u Evropu. Tako da postoji jednostavno malo, svet je ceo nestabilan i te ekstremističke ideje veoma lako mogu da planu i da dobiju veoma veliku podršku i za razliku, od Drugog svetskog rata i tako dalje, sada informacije mnogo brže idu, mnogo se brže šire, dele između ljudi i ono što vidim u regionu jeste da ne postoji jasan otklon prema tim idejama, jednostavno da se balansira koliko to može, a da veoma često taj pravi identitet u nekim kriznim situacijama iskoči. Tako da jeste, sada tu je glavna stvar jeste kako ispratiti, kako napraviti neku političku kulturu koja će jednostavno reći ne različitim ekstremističkim idejama, bez obzira iz kog prostora dolaze, ali mislim u suštini mi smo svi mlade demokratije koje se tek uče i veoma često sve ove zemlje se identifikuju kao sistemi u kojima je država zarobljena i da se ne radi dovoljno na edukaciji stanovništva, tako da postoji veoma veliki broj rizika da različite ekstremističke ideje u zavisnosti od geopolitičkih momenata dobiju veću podršku nego što je sada. Sasha, faleminderit shumë për diskutimin, ishte shumë kënaqësi me diskutu edhe për rezultatet e hulumtimit, po edhe për shtypjet tua në raport me të djathtën ekstreme në Ballkan. Të dashur shikues, kemi ndjekur podcastin e radhës, i cili është dediku trajtimit shpërfaqjes së ekstremit të djathtë në rajonin e Ballkanit e po ashtu rrezikut të cilën i kanoset shoqërive të cilat njerëzve të cilët jetojnë në rajonin e Ballkanit nga ky fenomen. Kemi diskutuar për mbi 30 grupe të cilat janë të strukturuara dhe të cilat operojnë në rajonin e Ballkanit e po ashtu kemi diskutuar për faktet të cilat Sasha na i ka treguar, të cilat janë nxjerrë prej hulumtimit të tij e të cilat na tregojnë që qasja në financimin e grupeve të ekstreme të djathtë është bukur e lehtë për këto grupe dhe qasja në financim të tyre vije prej shumë burimeve të ndryshme, përfshirë burimet e krimit të organizuar. Vazhdoni me na ndjek në podcastin tjetër, i cili po ashtu do i dedikohet kësaj teme dhe këtu po e mbylli këtë transmetim.